Poštovani predsjedniče Udeni, poštovani zastupnici Svečane skupštine Stranke demokratske akcije Sandžaka, eselamu aleikum i dobrodošli. Na osnovu izveštaja stručnih službi Stranke Svečanoj skupštini Stranke demokratske akcije Sandžaka prisustvuje 260 zastupnika, od ukupno 300 zastupnika. Konstatujem da Skupština ima potreban kvorum za rad i odlučivanje. Predlažem članove radnog predsjedništva Svečane skupštine Stranke demokratske akcije Sandžaka. Selma Džinović, predsjedavajući. Sabina Dazdarević, član. Enis Imamović, član. Mustafa Baltić, član. Emina Fazlić, član. Pozivam zastupnike Svečane skupštine Stranke demokratske akcije Sandžaka da se aklamacijom, dizanjem ruku, izjasne da li su za predloženo radno predsjedništvo. Ko je za? Ko je protiv? Ima li uzdržanih? Zahvaljujem. Konstatujem da je Skupština usvojila radno predsjedništvo i pozivam članove predsjedništva da zauzmu svoja mjesta i nastave dalje vođenje Skupštine. Na osnovu člana 40, a u vezi sa članom 39, stav 2, statuta Stranke demokratske akcije Sandžaka, predsjednik stranke dr. Sulejman Ugljanin donio je odluku o održavanju Svečane skupštine SDA Sandžaka povodom obilježavanja 29. jula, dana Stranke demokratske akcije Sandžaka. Uz odluku o održavanju Svečane skupštine SDA Sandžaka predložen je i sljedeći dnevni red. Prva tačka, sumiranje rezultata rada Stranke demokratske akcije Sandžaka od osnivanja 29. jula 1990. godine do danas. Druga tačka, usvajanje programa obilježavanja 29. jula, dana SDA Sandžaka. Pošto su nas stručne službe obavijestile da nije pristigao pisani prijedlog za dopunu dnevnog reda, pozivam zastupnike da se aklamacijom, dizanjem ruku, izjasne da li prihvataju predloženi dnevni red. Ko je za? Protiv? Da li ima li uzdržanih? Hvala. Konstatujem da je Skupština prihvatila predloženi dnevni red. Zahvaljujem. Prelazimo na rad po usvojenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, sumiranje rezultata rada Stranke demokratske akcije Sandžaka od osnivanja 29. jula 1990. godine do danas. Na 29. sjednici predsjedništva stranke, održanog 29. jula 2015. godine u Novom Pazaru, usvojen je kratak izvještaj uspjeha i dostignuća SDA Sandžaka od 1990. do 2015. godine. Ovlašćeni izvestilac predsjedništva stranke po ovoj tački dnevnog reda je Edin Buđević, član glavnog odbora stranke. Izvolite, gospodine Buđević. Assalamu alaikum svima. Ja ću u kratkom sjećanju, to jest podsjetniku, izložiti određene rezultate koje je Stranka demokratske akcije Sandžaka postigla u prethodnom periodu. Dakle, kratko podsjećanje. Stranka demokratske akcije Sandžaka osnovana je 29. jula 90. godine pred oko 40.000 ljudi na gradskom stadionu u Novom Pazaru, kada je za predsjednika stranke izabran dr. Sulejman Ugljanin. SDA Sandžaka osnovana je kao snažan demokratski odgovor na ratne prijetnje i nacionalističku politiku režima Slobodana Miloševića, koja je bila usmerena protiv bošnjačkog naroda na području Sandžaka i šire. Od svog osnivanja,
SDA Sandžaka se zalagala za mirno rešavanje jugoslovenske krize, protiv ratne politike i zaštitu ljudskih prava i prava bošnjačkog naroda u bivšoj Jugoslaviji. Njeni predstavnici su učestvovali u radu brojnih mirovnih konferencija posvećenih rešavanju krize u bivšoj Jugoslaviji, a kao što su mirovna konferencija u Jugoslaviji koja je održana u Londonu od 26. do 28. avgusta 1992. godine i mirovne konferencije u Ženevi, Hagu i Londonu od 1991. do 1995. godine. Zahvaljujući tim aktivnostima, pitanje ostvarenja nacionalnih prava sandžačkih bošnjaka i statusa Sandžaka internacionalizovano je na najvišem evropskom i svjetskom nivou. Tokom 90. godina SDA Sandžaka je postala ključni faktor mira i stabilnosti na području Sandžaka. Predsjednik stranke je 5. aprila 1991. godine pozvao vojne obveznike da se ne odazivaju na pozive tadašnje Jugoslovenske narodne armije i da ne učestvuju u ratu ni protiv jednog naroda na prostorima bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Zahvaljujući toj politici mira, umjesto u rat, SDA Sandžaka je poslala preko 1000 mladih Bošnjaka iz Sandžaka na školovanje u Tursku i druge zemlje gdje su sticali fakultetsko obrazovanje. SDA Sandžaka je od svog osnivanja parlamentarna stranka na svim nivoima. Na prvim višestranačkim parlamentarnim izborima u decembru 90. godine SDA Sandžaka je osvojila sve mandate u Sandžaku, a na izborima za predsjednika Srbije predsjednik Ugljen je osvojio 109.500 glasova, to jest četvrto mesto. SDA Sandžaka je učestvovala u osnivanju najvećeg predstavničkog tijela Bošnjaka u Srbiji. SDA Sandžaka je organizovala referendum te iste godine od 25. do 27. oktobra, na kojem se 98,90% građana izjasnilo za potpunu političku i teritorijalnu autonomiju Sandžaka sa pravom priključenja jednoj od suverenih republika. Napomenut ću samo da je ovaj referendum bio i ostao kapital za sve Bošnjake. SDA Sandžaka je 1992. godine bojkotovala izbore, čime je izrazila protest zbog agresije na Bosnu i Hercegovinu i masovnog vojno-policijskog terora koji je sprovođen nad Bošnjacima u Sandžaku. Na prijedlog SDA Sandžaka 6. juna 1993. godine Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka usvojilo je memorandum o uspostavanju specijalnog statusa za Sandžak. Na inicijativu SDA Sandžaka 30. oktobra 1993. godine održana je osnivačka skupština i osnovan je Mešihat Sandžaka. Tokom 1993. i 1994. godine Bošnjaci su bili izloženi masovnim hapšenjima i policijskom teroru. Kada su otpočela i dva montirana politička procesa u Novom Pazaru i Bijelom Polju, gdje je u Bijelom Polju vršen teror i uhapšeno 24 Bošnjaka, a u Novom Pazaru 21 Bošnjak. I oni su osuđeni na 168 godina robije. Za vrijeme trajanja međunarodne konferencije u Ženevi u septembru 1993. godine protiv predsjednika stranke izdata je poternica čime mu je onemogućen ulazak u zemlju i politički rad. U periodu od 14. februara do 14. aprila 1995. godine organizovano je potpisivanje peticije za oslobađanje političkih zatvorenika od neosnovanih optužbi i povratak predsjednika stranke u zemlju koja je upućena svim državnim i međunarodnim institucijama. Nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma 21. novembra 1995. godine i raspisivanja opštih izbora u Saveznoj Republici Jugoslaviji 1996. godine, predsjednik SDA Sandžaka se vraća iz trogodišnjeg egzila u zemlju i formira koaliciju od pet političkih stranaka pod nazivom Lista za Sandžak dr. Sulejman Ugljanin. Koalicija Lista za Sandžak dr. Sulejman Ugljanin je na izborima 3. novembra 1996. godine osvojila apsolutnu lokalnu vlast u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu i sve bošnjačke glasove u Prijepolju, Priboju i Novoj Varoši. A predsjednik stranke dr. Sulejman Ugljanin je izabran za saveznog poslanika u Skupštini Savezne Republike Jugoslavije.
SDA Sandžaka je osvajanjem vlasti započela važne projekte u svim gradovima Sandžaka za rešavanje vitalnih problema građana. Međutim, u najvećem sandžačkom gradu, Novom Pazaru, vlada Srbije bez ikakvog razloga uvela prinudnu upravu i protivzakonito je držala grad čitave 3 godine pod prinudnom upravom. To se desilo 10. maja 1997. godine. Na parlamentarnim izborima 21. septembra 1997. godine koalicija Lista za Sandžak dr. Sulejman Ugljanin osvaja sva 3 mandata. I u Skupštini Srbije sa koalicijom Vojvodina formirala je poslanički klub pod imenom Vojvodina Sandžak. U julu 1999. godine na prijedlog SDA Sandžaka, Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka usvojilo je platformu za rešavanje statusa Sandžaka i statusa Bošnjaka u Saveznoj Republici Jugoslavije. U svojstvu predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dr. Sulejman Ugljanin uputio je svim domaćim i međunarodnim institucijama platformu za rješenje statusa Sandžaka i statusa Bošnjaka u Saveznoj Republici Jugoslaviji, kao i deklaraciju o pravu Bošnjaka na političku i nacionalnu ravnopravnost, uključujući i memorandum o autonomiji Sandžaka sa posebnim odnosima sa Bosnom i Hercegovinom. SDA Sandžaka je podržala sve demokratske procese na prostorima bivše Jugoslavije i sarađivala sa svim demokratskim snagama u zemlji, zainteresovanim za uspostavljanje mira, sigurnosti i saradnje na ovim prostorima. Od demokratskih promjena 2000. godine, SDA Sandžaka nastavlja da se zalaže za euroatlantske integracije, ekonomski razvoj, kao i rešavanje statusa Bošnjaka i statusa Sandžaka, što je i bio predmet svih koalicijonih sporazuma o učešću u vlasti na svim nivoima. U ostvarivanju ciljeva SDA Sandžaka, stranka je realizovala niz uspješnih projekata iz oblasti ekonomskog razvoja, kulture, sporta, obrazovanja i svih oblasti koje se tiču unapređenja kvaliteta života. Za vrijeme dok je stranka Demokratske akcije Sandžaka imala ministarstvo i kancelariju o održivom razvoju nedovoljno razvijenih područja, uspješno je realizovano više značajnih programa i projekata za razvoj nedovoljno razvijenih područja. Ovo su samo neki. U okviru podrške poljoprivrednicima sufinansirano je preko 1500 projekata. U projektu podrške ženama u agrobiznisu sredstva je dobilo preko 100 žena. U svim nedovoljno razvijenim opštinama osnovani su uslužni centri za građane, uveden je geografsko-informacioni sistem i digitalizovane su matične službe u ovim opštinama. Urađen je projekat za industrijsku zonu u opštini Tutin. U saradnji sa Fakultetom organizacionih nauka urađen je program održivog razvoja nedovoljno razvijenih područja i utvrđeni su strateški pravci razvoja u cilju lakšeg privlačenja EU fondova i investicija. U opštini Priboj je izgrađeno 22 kuće, a za preko 50 je podeljena materijalna naknada, a urađen je plan za još 200 kuća. U Sjenici je izgrađena regionalna laboratorija za razvoj poljoprivrede i sela u iznosu od 120.000 eura. Na državnom univerzitetu je potpuno opremljena laboratorija za ispitivanje zemlje, vode i hrane. O značajnih projekata na lokalnom nivou koristimo priliku da vas podsjetimo samo na nekoliko najpoznatijih. Osnovana je Agencija za ekonomski razvoj Sandžaka SEDA. Osnovan je Novopazarski sajam tekstila, kože i obuće. Ustanovljen je muzički festival Stari grad. Osnovana je likovna kolonija Sandžaka Inspiracija. Centar za decu i omladinu Duga. Osnovane su regionalno pozorište i regionalna televizija. Izgrađen je i ustanovljen multimedijalni centar. Obnovljena je zaštićena kulturna baština u muzeju RAS. Izgrađena je i osnovana osnovna škola Selakovac. U Bijelim vodima je potpuno izgrađena nova škola, a obnovljeno je još 8 seoskih škola i rekonstruisane brojne gradske i seoske škole i obdaništa. Izrađeno je više projekata za sportske objekte. Osnovan je Sportski savez Sandžaka i brojni sportski klubovi. A također, jedan od najvažnijih jeste i osnivanje, odnosno obnavljanje sandžačkih igara. Urađeno je više infrastrukturnih projekata kao što su rekonstrukcija vodovodne mreže, puteva i putne i infrastrukture.
i svakako jedan od najvećih i najznačajnijih projekata koji je SDA Sandžaka sebi zacrtala jeste svakako cilj koji se ostvario, a to je izgradnja zgrade i osnivanje državnog univerziteta u Novom Pazaru, koji je bio decenijski san svih građana Sandžaka. SDA Sandžaka je bošnjačka regionalna stranka centra koja ima veliku podršku svih struktura društva. U našem brojnom članstvu ima doktora nauka, profesora, lekara, uspešnih privrednika, umetnika, sportista, zanatlija i brojnih drugih zanimanja. Veliki broj članova stranke čine mladi i žene. SDA Sandžaka je svih ovih godina ostala dosledna svojim programskim ciljevima i načelima. Zahvaljujući tome i izbornoj platformi bošnjačkog jedinstva, ona dobija veliku podršku svojih birača i najveći broj glasova dostavi bošnjačkih stranaka u Sandžaku. Tako je na posljednjim parlamentarnim izborima stranka osvojila 3 mandata u Skupštini Republike Srbije. Stranka ima veliki legitimitet i ostvaruje saradnju sa svim sestrinskim i manjinskim strankama u regionu, uključujući i manjinske stranke kao što je Partija za demokratsko delovanje, sa kojim je SDA Sandžaka formirala poslanički klub u Skupštini Srbije. Predsjednik SDA Sandžaka je avgusta 2014. godine osnovao udruženje građana pod imenom za bošnjačko jedinstvo radi učešća na izborima za bošnjačko nacionalno vijeće, koji su održani 26. oktobra prošle godine. Lista koju je predvodio predsjednik Ugenin činili su poznati bošnjački intelektualci, nestranačke ličnosti, univerzitetski profesori, kulturni i javni radnici. Izborna lista za bošnjačko jedinstvo je osvojila 55% mandata u bošnjačkom nacionalnom vijeću, a njen nosilac liste dr. Sulejman Ugen je izabran za predsjednika bošnjačkog nacionalnog vijeća. SDA Sandžaka je stranka koja liči na svoj narod. I njen moto je da svi zajedno budemo sretni u sadašnjosti i sa SDA Sandžaka sigurni u budućnosti. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i evo, ovo je bio samo kratki podsjetnik, samo jedan deo onoga što je naša stranka uradila u prethodnom periodu. Hvala vam puno i sretan rad. Zahvaljujem. Otvaram raspravu po ovom izvještaju. Da li se neko javlja za riječ? Ne, hvala. Stavljam na glasanje ovaj izvještaj. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržan? Hvala. Konstatujem da je Skupština prihvatila izvještaj uspjeha i dostignuća SDA Sandžaka od 1990. do 2015. godine. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Usvajanje programa obilježavanja 29. jula, dana SDA Sandžaka. Na 29. sjednici predsjedništva stranke, održanoj 29. jula 2015. godine u Novom Pazaru, usvojen je prijedlog programa obilježavanja 25 godina od osnivanja stranke Demokratske akcije Sandžaka. Ovlašćeni izvestilac predsjedništva stranke po ovoj tački dnevnog reda je Ahmedin Škrijelj, član glavnog odbora stranke. Izvolite, gospodine Škrijelj. Predsjedniče Ugljanin, uvaženi zastupnici, eselamu alejkum i neka nam je svima mubare kosu 25. godina postojanja i rada stranke Demokratske akcije Sandžak. Imajući u vidu da se 29. jula 2015. godine, odnosno na današnji dan, obilježava 25 godina navršavanje su 25 godina od osnivanja prve bošnjačke političke stranke u Sandžaku, u cilju adekvatnog obilježavanja četvrt vijeka postojanja i rada prve bošnjačke političke stranke u Sandžaku, potrebno je sprovesti niz aktivnosti iz različitih oblasti kako bi se ovaj važan datum za Bošnjake obilježio na način na koji im to i priliči, odnosno i pripada.
Organizacija obilježavanja 25 godina od osnivanja SDA Sandžaka suviše od velikog značaja da bi se njeno obilježavanje svelo na jedan dan ili organizovanjem samo jedne aktivnosti, odnosno svečanosti. Obilježavanje 25 godina od osnivanja Stranke demokratske akcije Sandžaka mora trajati duži vremenski period i mora biti popraćeno sa više aktivnosti. S tim u vezi, predsjedništvo stranke je usvojilo sljedeći program koji predlaže Skupštini da usvoji, odnosno da se pod jedan da se 29. jula 2015. godine održi svečana skupština Stranke demokratske akcije Sandžaka, da se održi svečani prijem u čast 25 godina od osnivanja Stranke demokratske akcije Sandžaka. Sljedeća aktivnost koju predsjedništvo predlaže skupštini da usvoji jeste održavanje okruglog stola na temu političko organizovanje Bošnjaka Sandžaka u 20. vijeku. Organizovanje ovog okruglog stola ima za cilj da sa naučnog aspekta predstavi značaj osnivanja i postojanja SDA Sandžaka kao prve političke partije Bošnjaka posle 45 godina komunističkog jednopartijskog sistema. Ulogu SDA Sandžaka u borbi za nacionalna prava Bošnjaka Sandžaka dostignuće stranke u toku svog 25-godišnjeg postojanja. Utvrđivanje zajedničkog imenitelja između političkih organizacija koje su djelovale u Sandžaku prije i posle Drugog svjetskog rata, odnosno misli se na Jugoslovensku muslimansku organizaciju, Džemijet, Stranku demokratske akcije Sandžaka i Stranku nacionalne ravnopravnosti i Splava. Analiza programskih ciljeva bošnjačkih političkih stranaka prije i posle Drugog svjetskog rata i uloga bošnjačkih političkih stranaka u procesu euroatlantske integracije. Sljedeća aktivnost koju predsjedništvo predlaže jeste organizovanje izložbe fotografija iz arhive stranke od njenog osnivanja do danas. Ta izložba bi se organizovala pod nazivom 25 godina SDA kroz sliku. Ona bi se organizovala u svim ograncima Sandžaka i na toj izložbi bi bile izložene sve fotografije od 1990. godine do sada, do danas, gdje su zabilježeni svi bitni događaji za Bošnjake, Sandžak i Stranku. Ideja je da se ova izložba organizuje na otvorenom prostoru, dakle u svakom sandžačkom gradu, a njen cilj je da se stari stranački aktivisti i bošnjaci podsete kroz šta su sve prošli zajedno sa strankom, ali i da mladi ljudi koji tek stasavaju vide koja je cijena plaćena za njihovu slobodu koju danas ljudi uživaju. Sljedeća aktivnost jeste raspisivanje konkursa za izbor najboljeg literarnog rada iz ISE-a. Prijedlog tema za raspisivanje konkursa za odabir najboljeg literarnog rada iz ISE-a jeste Sandžak naša kuća, Sandžak juče, danas i sutra i Bošnjaci juče i danas i sutra. Predsjedništvo bi, ukoliko se usvoji ovaj prijedlog, preuzelo obavezu da formira komisiju koja bi sprovela ove konkurse, odabrala najbolje radove i u saglasnost predsjedništva utvrdila nagrade koje bi se dodijelile licima čiji bi radovi bili izabrani na konkursu. A najbolji radovi bi bili objavljeni u publikaciji koja će, ako Boga da se izda, koja je namijenjena 25. godišnjici postojanja i rada SDA Sandžaka. Konkurs za literarne radove je namijenjen studentskoj populaciji srednjoškolcima, dok je esej predviđen za sve uzraste i opštenje karaktere. Prijedlog je također da predsjednik stranke uputi čestitku rođendansku svim licima koja su rođena na dan 29.7.1990. godine u svim sandžačkim opštinama, a da organizuje prijem u svom kabinetu za lica koja su rođena na dan kada se stranka osnovala, dakle na dan 29. lica koja su rođena 29.7.1990. godine. Sljedeća aktivnosti jeste da se povodom 25 godina od osnivanja stranke, centrala stranke izda publikaciju pod imenom SDA Sandžaka kroz riječ i sliku, gdje će se promovisati sva dostignuća stranke od svog osnivanja do danas, podsjetiti na sve važne događaje koji su obilježili postojanje stranke, a koji su važni i za Bošnjake i za Sandžak. Također, publikacija bi sadržala i fotografije slične njima koje bi se promovisale tokom izložbe o kojoj smo malo prije govorili. I objavili bi se radovi koji budu izabrani na konkursu kao nekada. Također, prijedlog je da se organizuje niz sportskih manifestacija, kao što je organizovanje turnira u malom fudbalu, basketu i eventualno odbojci. Prijedlog je također da se turniri organizuju u jednom danu u jednoj od sandžačkih opština.
Predsjedništvo stranke će naknadnom odlukom, ukoliko se ovaj program, plan i program usvoji, odrediti koja će opština i koji opštinski organ stranke biti zadužen da realizuje ovu aktivnost. Kada su u pitanju borilački sportovi, prijedlog je da se u jednoj od sportskih dvorana u Sandžaku organizuje smotra na kojoj bi se prezentovali klubovi i izvršile pokazne vježbe tih borilačkih veština. Takođe je prijedlog da se za mlade Sandžaka organizuje posjeta rezervatu Lukac u Sjenici ili nekoj drugoj turističkoj destinaciji u Sandžaku. Prijedlog je da se za mlade na tom mjestu organizuje druženje i razgovor sa najvišim sandžačkim funkcionerima, ali i muzički program na kome bi nastupili neki od sandžačkih muzičara, odnosno muzičkih grupa. Prijedlog je da se odlazak do turističkog mesta obavi pješke po naprijed utvrđenoj maršruti. Predsjedništvo stranke, ukoliko su svoji ovaj plan, će odrediti termine održavanja svih manifestacija, događaja, zadužiti obranke stranke ili određena lica za organizaciju i realizaciju manifestacija i događaja. Ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem gospodinu Štijelju. Otvaram raspravu o ovom programu. Da li se neko javlja za riječ? Ne, hvala. Stavljam na glasanje program obilježavanja 25 godina od osnivanja stranke demokratske akcije Sandžaka. Ko je za? Protiv? Ima li neko uzdržan? Hvala. Konstatujem da je Skupština prihvatila program obilježavanja 25 godina od osnivanja stranke demokratske akcije Sandžaka. Zahvaljujem vam se. Pošto smo iscrpljeli dnevni red svečane Skupštine, pozivam predsjednika stranke doktora Sulejmana Ugljanina da se obrati Skupštini. Svim našim sugrađanima, našim članima i simpatizerima na podršci koju su nam davali svih ovih 25 godina. Kad kažem čestitam iz Mošinice da je SDA Sandžaka bila uvijek na udaru svih režima, od Miloševića pa do danas. Svi su se režimi mijenjali, svi su bili uglavnom zloglasni, međutim kad smo mi učestvovali u njihovom ruženju, nakon toga padne taj režim, a mi opet ostavimo kao meta za manipuliranje i za daške. Prema tome, kao što vidite, naš posao je, naš put je bio težak, ali častan. Ja se potrudim da dugo ne govorim zbog toga što je toplo, što je vrućina, međutim, ipak je važno da kažemo nekoliko riječi. Da vas posjetim da je SDA Sandžaka osnovana 90. godine kao odgovor na stanje koje je vladalo u zemlji, vrlo izražen šovinizam i nacionalizam sa prijetećim porukama šah iz drvnog vrha prema Bošnjacima. Imali smo interes i želju da osnujemo stranku, da organizujemo Bošnjake i tako organizovali SDA Sandžaka bili smo sposobni da damo odgovor na sve opasnosti i na sve neprijatnosti koje su nas našle u ta vremena. Kao što znate, iako smo 90. godine imali potpuni izborni legitimitet, 3 poslanika smo imali u Skupštini Srbije i 9 poslanika u Skupštini Crne Gore, ipak, ovdje se radilo o neprijateljstvu prema Bošnjacima, mi smo, pored svih legalnih organa stranke, uključili sve ugledne ljude, privrednike,
naučne radnike formirali Bošnjačko nacionalno vijeće kao najviše predstavničko i političko tijelo Bošnjaka u tadašnjoj državi. To Bošnjačko nacionalno vijeće imalo legitimiteta da predstavlja Bošnjake i na međunarodnoj konferenciji o bivšoj Jugoslaviji u Hagu, i u Londonu, i u Ženevi, i na svim međunarodnim konferencijama. I kao što znate, čudite malo prije, u taj način ima biti maksimalno internacionalizovano. Šta se desilo? Neću da pričam šta je bilo do danas. Znate i sami, mi smo kao stranka dali podršku svim demokratskim kandidatima na svim izborima do danas. I kao što znate, svi demokratski predsjednici iz te demokratske stranke su bili izabrane sa 3% naših glasova. Zadnji put, kada se desilo čudo, oluja, nevrijeme na Balkanu, kada srpski narod i pored zločina koji su počinili kao radikali, ponovo izabrali SNS na izborima i dali im preko 50% mandata, mi smo kao manjinska stranka u dogovoru sa vrlo važnim ljudima iz svijeta pokušali da ispoštujemo volju izbornu volju srpskog naroda i da im mi njima damo demokratski legitimitet jer potreban je bio da neka manjina njih podrži da bi bili validni u svijetu. Dali smo im za ciljem da vidimo jesu li se opametili ili nisu. Da im damo šansu da sve zločine koje su činili 90-ih da isprave. Imali smo s njima koalicioni sporazum, kao što znate, nisu ispoštovali ništa iz koalicionog sporazuma i mi smo 12. juna 12. napustili taj, odnosno 14. napustili taj tu koaliciju i otišli smo u parlament. Šta se desilo? Imamo za stanje, kao što znate, da je stranka Demokratske akcije Sandžaka na prošlim izborima dobila 16. marta osvojila maksimum koji se može osvojiti. Osvojimo 3 poslanička mandata i sa 2 albanska poslanika formirali poslanički klub Skupštine Srbije i to je najjači mehanizam koji je ikad stranka imala u ovoj zemlji. Imamo svoj poslanički klub. Nažalost, Bošnjaci izloženi pritisku režima, neodgovornim liderima mini stranaka, su preko 3 poslanička mandata bacili niz Rašku, niz Gibar, niz Vidrnjak, niz sve Rijeke. I umjesto da imamo 6, da su se ujedinili s nama da imamo 6 poslanika, mi smo samo dobili 3, a 3 su vraćene niz dobro. Ali, kao što vidite, i to smo ispravili. Sad je SDA Sandžaka izašla u jesen i sa ciljem da osvoji i nacionalno vijeće. Mi smo ga osnovali 2001. godine kad je bilo najteže i mi smo ga osvojili i sad kad je najpotrebnije. Zašto je najpotrebnije? Zato što se sad radi reforma političkog sistema Srbije. Znate, reforma političkog sistema Srbije. Sad se odlučuje, hoće li Srbija da bude demokratska parlamentarna država, republika, hoće da bude kraljevina, hoće da bude ne znam šta, sad se odlučuje. Koji će biti ustav? Šta će Bošnjaci biti u toj državi? Sad se to odlučuje. I mi smo članovi te institucije sa svojim predstavnikom učestvujemo u radu za promjenu političkog sistema Srbije. Da nismo dobili Bošnjačko nacionalno vijeće i da nismo pobedili kao SDA Sandžaka, ne bi nas ništa. I kao što vidite, mi smo dobili pravo kao SDA Sandžaka i kao Bošnjačko nacionalno vijeće da učestvujemo u tome i da radimo u odboru za formiranje strategije za prijem Srbije u EU za poglavlje 23. Sve probleme koje Bošnjaci imaju, koji su nagomilani, sad možemo da počnemo da rešavamo. Samo na taj način. Treća stvar koju radimo, to radimo samo zahvaljujući izbornim rezultatima koje smo postigli, zahvaljujući vama, vašem autoritetu koji imate u svojim porodicama, u svojim komšilucima, u svojoj firmi,
u svom narodu i kad ljudi vide vas, kaže, hvala, s kim je Ševko Jaču, s kim je Hajro Jaču, s kim je Haso Huso, Masija Jaču, e to je to. Vi ste pomogli na taj način. Drugo, mi radimo danas i momentalno radimo na izradi jednog manjinskog zakona. Hoćemo mi da predložimo kakav zakon garantuje manjine moći u Srbiji. Ovo što se zove manjinski zakon, to je prevara. Taj zakon ni jednu kaznenu odredbu nema. Sve kaže, može, treba, moglo bi, predlaže se, pretpostavlja se, to nije zakon. I mi tražimo da taj zakon sruši, donesemo, mi ćemo donijeti novi zakon, predložit ćemo Srbiji zakon o usvajanju. I na kraju, u isto vrijeme, mi smo, kao SDA Sandžaka, uz pomoć Lige socijaldemokrata, jedne članice Demokratske stranke Ivice Čorović i Nenada Čanka, njegovih 6 poslanika, predložili Skupštini Srbije rezoluciju za genocid, za rezoluciju o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Dali smo predlaganje usvajanja. Zašto? Zato što u isto vrijeme kad je bilo genocid u Srebrenici, čini su velike zločine u Sandžaku i do danas nikom ne odgovaraju. Ko je činio zločine? Čini su isti ovi policajci koji danas vode ulicu. Isto naoružani, isto mirno, zaustavi Rama Berba u Priboj, daj ličnu kartu, a pokaže vam metak u čelu ulije. Ko se danas desi? Srebrenica, nakon odluke Haškog tribunala, aprila 2004. kada je Krstić osuđen za genocid u Srebrenici, general Krstić. I 26. februara 2007. godine, kada je Međunarodni sud pravde presudio da je Vojska Republike Srpske učinila genocid nad Bošnjacima u Srebrenici, a da je Srbija kriva, proglašena krivom, što nije spriječila genocid i što nije ispostavila te zločince Hagu. I 15. januara 2009. Evropski parlament je usvojio rezoluciju koja kaže da je genocid nad Bošnjacima u Srebrenici najviši zločin na teritoriji Evrope nakon završetka Drugog svjetskog rata. Mi, kao stranka koji predstavljamo Bošnjake, koji brinemo o Bošnjacima, koji imamo legitimitet Bošnjaka, dali smo im ovlašćenje na izborima, mi kažemo, nakon te presude Međunarodnog suda, nije više bošnjačko pitanje, pitanje samo Bošnjaka. Nije pitanje samo Bosne ili Srbije ili Crne Gore. To je univerzalno pitanje. Pitanje ljudskog roda. Pitanje Ujedinjenih nacija. Kosmičko pitanje. Jer neko kad odluči da ubije jedan narod, da istrijebi, uznemire se i ptice u vazduhu i ribe u vodi, a kamo li živa bića ljudi. U naše vrijeme su jednog po jednog ubijali Bošnjake 8372. I mi smo dali rezoluciju kojom tražimo da se oni koji su krivi pod hitno da Skupština Srbije usvoji rezoluciju i tim usvajanjem rezolucije pod jedan zločin se naziva punim imenom genocid. Dva, tom rezolucijom se osuđuje genocid, osuđuje se jasno genocid i tri, traži se da se svim tim zločincima sudi i da budu kažnjeni za zločin. I po četiri, traži se da se u sve udžbenike, u sve škole uključuje lekcije da deca shvate šta je genocid, da se nikad više ne ponovi. I na kraju, ta usvajanje rezolucije ima za cilj da se skine odgovornost sa svih novih generacija u čije ime su ti srpski zločinci načinili zločine Bošnjaci. Ukoliko to ne bude, svako novorođeno biće koje pripada srpskom rodu biće krivo za genocid. Jer bi to trebalo činiti zbog svog naroda, zbog svog potomstva, a i zbog nas. Ako se ne usvoji rezolucija, a ubice šetaju slobodno, imaju zaštitu vojske, policije i državne organe u Srbiji, oni će i dalje u Bošnjacima gledati
strano tijelo koje će čekati priliku da otklone to strano tijelo sa ovih prostora, a Bošnjaci su srpskoj vojsci i policiji gledati oružanu, prijeteću silu i opasnost po život. Jer su i ravno berno bili Bošnjaci i ubijeni kao Bošnjaci. I sada ovdje Čavuša više pravo svoje kuće. I ljudi iz autobusa u Štrci. I oni gradiranje u Sjeveru. I oni u Srebrnici. I u Vozu, Beograd, Bar i tako dalje. I u Pljevima, Bukovici. Kao što vidite, kamen graničnik iz naše prošlosti i naše budućnosti je ta rezolucija. Ako uspijemo i ubedimo ljude da rezoluciju usvoje, onda slijedi Bošnjacima da kroz reformu političkog sistema i kroz evropski put obezbedimo budućnost za opstanak. Ako se ne bi usvojila rezolucija, nema Bošnjacima život, ja vam kažem, ni dan. Nema Bošnjacima budućnosti ovdje. Zato moramo da insistiramo na tome. Ako je Willy Brandt skupio hrabrosti da osudi nemačke zločine, zašto ne bi sad i zašto niko će vući na to radi? Zašto? Zato što čujem izjave, kaže neko od njih, ja sam ovo, ja sam ono. Genocid se donosi, ne donosi političkom odlukom. Genocid je pravna formulacija. To donose sudovi u naučnoj, pravnoj, medicinskoj i svakoj životnoj kuri. Sudovi, Međunarodni sud pravde je rekao da je bio genocid nad Bošnjacima, a ne ovaj ili onaj čovjek. Zato ništa neće promijeniti ni Vučić, ni Nikolić, ako kažu ja s tim ne slažem. Genocid je bio. Oni mogu samo da rade na stvari. Svi oni koji žele da uživaju blagodatima počinjenog genocida i da te osvojene teritorije kao trofej, kažu Republika Srpska za srpska zemlja, poruka svima ostalima da nastave sa genocidima i proširuju srpske zemlje, sad Sandžak, sutra Crnu Goru, izađu na more. Ili da neko nad njihovim narodom čini genocid i da izbriše sa lica zemlje. Sve je to štetno i opasno. Zato, i ako je ovo svečani trenutak, jer smo uspjeli da preživimo teror tih svih monstruoznih režima na nas. Ovaj Bajram za nas. Svi smo bili meta. Kažu neki ljudi, pa meni matira što sam SDA. Matirašte, kako god ne budemo imali autonomiju državu. Slobodno da znate. Dok se ne riješi status Bošnjaka i regionalna autonomija kao pravo Bošnjaka na očuvanje svog na politički život u novoj državi, nema budućnosti ovdje, da znate. Minimum za opstanak Bošnjaka je ovdje autonomija, minimum. Zato je lijepa malo prije ovaj mladi čovjek rekao, Edin Vuđević, da je to kapital, ogroman kapital, milijarde dolara, to smo mi dobili od građana Sandžaka 25. 6. i 7. oktobra 2001. potvrdu da su građani Sandžaka odlučili ne da ratuju kao svi što tada ratovali, nego odlučili da mirnim putem izađu, jako je bilo opasno, jako je bilo vrlo opasno. Patrole naoružane sa mnogo oružja, sa mnogo bandi, bile su od nas priječe taj referendum, održan je referendum, bio referendum. I građani su rekli i sad ćemo tražiti međunarodne zajednice da to poštuju. Opet vam kažem, nemoj da se zanosite koji su reprezentativni opštine. Nemoj da se zanosite kao ovi drugi koji nemaju pravo da kažu da su ljudi kao oni Bošnjaci. Nemoj da se zanosite. Počinjice koju treba da vam kažem iz vašeg tima. Danas, ili si uz svoj narod, ili si protiv njega. Svi oni neutralni su protiv svoga naroda. Zašto? 25. maja bili smo ja nisam na ovoj, znamo biti slavnik, nisam bilo na ovoj, ali ulazimo to. Bili smo na prijem u dane Afrike, kod Afrike zemlje. Prišao nam je
taj srpski lider koji je vodio proces za rehabilitaciju Draže Mihajlovića, savjetnik predsjednika državnog. I kaže nama taj Antić, hajde da počnemo razgovore, vi ste legitimni predstavnik Bošnjaka, ja sam Srba, da razgovaramo da rehabilitujemo dalje to. Jer su, kako on kaže, a laže, 25.000 muslimana učestvovalo sa Dražom Mihajlovićem u četnički nerdi. Ovaj mladi čovjek nije bio srpnik, slušivo će da ga hvati malo tome za gušu, kada ti laže što nije tačno. On kaže, ne, ne, ništa to nije kaže. Mi danas u Srbiji imamo 10 puta više. I ne laže. Svi kaže oni koji primaju državne plate i u sudu, i u tužilaštvu, i u policiji, i u prosveti, i u zdravstvu, svi su kada to naši. I svi glasaju za njih. Za nas glasa za opšte narod. I kada sudi neki sa bošnjačkim imenom, meni već 20 godina viću, ne, ne, mi vas ne terorišemo, da je iz vašeg naroda on vas sudi. To je kada je vaš unutrašnji konflikt. Te fukare primaju platu, hrane decu, a sude svog naroda. Proći će i ovo. Ima jedan sud koji će svima nama suditi. Ima jedan pravedni sud koji će nama suditi. Mogu oni da primaju platu gateći nas. Mogu da primaju platu pljujući po nama. Mogu da primaju ogroman novac i beneficije fukare dok se ne promijeni državno uređenje. Ali ja vam kažem, nakon svega ovoga, odgovorno vam izjavljujem, nakon svega ovoga sam rekao, da oni koji su počinili zločin, ili su postakljeni zločin u Srebrenici, ili su učestvovali u zločinu, i da podržavaju, ili podržavaju Republiku Srpsku kao trofeju, oni su spremni da učine životno zločin. I taj njihov lider dao je pravo već 2 puta i 30. maja prošle godine i 30. jula prošle godine i 2. jula ove godine da vrijeđa mog kolegu manjinskog poslanika Šaipa Kamberija u skupštini, a po presenci mu dala da je srpska skupština, možemo mi šta što da radimo. I sa takvim sadistima ovaj Sulejman neće ništa od države da živi. Ama neću sa njima ništa od države. A kamo li? Državu. Znači, moramo da se izborimo za promjene. Da vlada vladavina prava, ne banditi. Da vlada pravna država, da vlada im zakoni. Da budemo jednaki pred zakonom. A ne da može jedan ovaj premijer da sede za govornicu i krženjem poslovnika, statuta i zakona da može da vrijeđa manjine, a da mu niko ništa ne kaže. Prema tome, da bi opstali, trebamo da budemo jedinstveni i da znate parolu svi za jedno i jedno za sve. Samo da bi po toj formuli NATO pakt, živi i rad, jer, kaže, takav je pravilo NATO pakta, ako bilo ko napadi jednu članicu, sve članice se dužne da brane i obrane. Prema tome, mi moramo da budemo jedinstveni i od danas do naše opšte pobjede, ako vidimo da su se naši ljudi koji su u opštinama, nekim opštinama po Sandžaku, poplašili i zapošljeni državne institucije i ne smiju čak ni dobijave saopštenje za javnost SDA Sandžak ili Bošnjačka nacionalna vijeća, neće da objave ni plaćene reklame na ove billboardne njihove, tražim od vas od danas do kraja godine. Hoću da svaka bošnjačka kuća istakne na najdivnije na mjestu zastavu SDA Sandžaka ili zastavu Bošnjaka. Od mene prvi ja. Time ćemo da pokažemo njima da njima nema
da nije tačno što Antić govori, nego oni što primaju plate, pa primaju, ne bi joj okošao. Znači, drugo, da svako od vas nađe način da se prijavi kod svog ogranka, molim vas, kažete to vašim mesnim zajednicama i vam lično, hoćete vi lično za skupnice za skupine, da prijavite našoj svom ogranku, koliku površinu imate na vašoj zgradi, na terasi koja je okrenuta prema ulici, na vidno mesto ili u bašči. Neće na neko mesto da može vidjeti sa ulice i da istaknete ovo. SDA Sanđaka da je izbjegao da sam. Ako neće to da objavi na bilborde, a imaju tijelicu koji su dan i noć na bilborde. Privatni učnjaci. Imaju te koje drže stalno na bilborde besplatno, a neće da objave ni po zakonu ošlo. Molim vas, nađete način vi kao Amerikanci u svojim dvorištima da bi u nekoj kampanji koja je evo ti moju avliku stavio svoj bilbord jake na način. Prvo vi, na svojim terasama, koje su prema glavnoj ulici, na kućama, na avlijama, u mašama, prijavite koliki je bilbord možete da ćemo danas do nove godine da budu izložene ova naš trofej, 25 godina SDA Sanđaka. A na svakoj kući da se postavi na najznačajnije mesto, na najuzviženije mesto zastava SDA Sanđaka. To vam kao predsjednik stranke tražim. Ne tražim vam predsjednik. Još jednom, neka je svima nama sretan ovaj jubilej 25 godina. Želim vama, vašoj deci, vašim porodicama, vašim simpatizerima, članovima i svim Bošnjacima želim dug i sretan život u slobodi, u miru, u razumijevanju, u svakoj sreći. Da se vam molim. Zahvaljujem se predsjedniku dr. Ugljaninu. Ovim konstatujem da je svečana skupština Stranke demokratske akcije Sandžaka završena. Zahvaljujem se svim delegatima skupštine na uspješnom i konstruktivnom radu. U ime radnog predsjedništva skupštine i svoje lično ime, svim članovima organa stranke, članstvu, simpatizerima i svim građanima koji su na bilo koji način učestvovali u uspjesima SDA Sandžaka, od srca čestitam 29. jul, Dan stranke demokratske akcije Sandžaka. Pozivam vas da ovaj naš jubilej proslavimo svečano na prijemu sa prijateljima stranke i građanima Sandžaka. Esselamu alejkum. Thank you.
Thank you.
Poštovani predsjedniče Ugljanin, uvaženo rukovodstvo, dragi gosti, članovi i simpatizeri stranke Demokratske akcije Sandžaka. Dobrodošli na svečani prijem povodom obilježavanja 25 godina rada i djelovanja stranke Demokratske akcije Sandžaka. Stranka Demokratske akcije Sandžaka je prva politička bošnjačka stranka u Sandžaku koja je osnovana nakon uvođenja višestranačkog sistema. SDA Sandžaka osnovana je 29. jula 1990. godine pred oko 40.000 ljudi na gradskom stadionu u Novom Pazaru kada je za predsjednika stranke izabran dr. Sulejman Ugljanin. Stranka Demokratske akcije Sandžaka je od svog osnivanja pa do danas parlamentarna stranka čiji su predstavnici učestvovali u radu parlamenata Srbije i Crne Gore, parlamentu Savezne Republike Jugoslavije i državne zajednice Srbije i Crne Gore. SDA Sandžaka se od svog osnivanja zalagala za mirno rješavanje jugoslovenske krize, protiv ratne politike i zaštite ljudskih prava i prava bošnjačkog naroda u bivšoj Jugoslaviji. Njeni predstavnici su učestvovali u radu mirovnih brojnih konferencija posvećenih rješavanju krize u bivšoj Jugoslaviji, kao što su mirovna konferencija o Jugoslaviji u Londonu od 26. do 28. avgusta 1992. godine i mirovna konferencija u Ženevi 16. i 17. septembra 1992. godine. SDA Sandžak je svih ovih godina ostala dosledna svojim programskim ciljevima i načelima, zahvaljujući tome izbornoj platformi bošnjačkog jedinstva ona dobija veliku podršku svojih birača i najveći broj glasova od ostalih bošnjačkih stranaka u Sandžaku. SDA Sandžaka je bošnjačka regionalna stranka centra koja ima veliku podršku svih struktura društva. U našem brojnom članstvu ima doktora nauka, profesora, lekara, uspešnih privrednika, umjetnika, sportista, zanatlija i brojni drugih zanimanja. Veliki broj članova stranke čine mladi i žene. Stranka Demokratske akcije Sandžaka također ima svoje definisane programske ciljeve, a to su demokratizacija društva u svim sferama života, maksimalna afirmacija i unapređenje ljudskih prava i sloboda, ravnopravnost naroda, zaštita i unapređenje prava manjinskih zajednica i nacionalnih manjina u skladu sa međunarodnim normama. Punopravno članstvo Srbije u Europskoj uniji i druge evropske i euroatlantske institucije, organizacije i regionalna saradnja. Očuvanje, zaštita i unapređenje individualnih i kolektivnih prava Bošnjaka u Republici Srbiji. Djelotvorno učešće Bošnjaka u javnom životu. Briga o porodici, očuvanje i unapređenje bošnjačkog nacionalnog identiteta i tradicionalnih vrijednosti u porodičnom i javnom životu, zaštita javnog morala. Pravo građana Sandžaka na brži ekonomski razvoj i regionalnu samoupravu u Republici Srbiji. Održivi razvoj, zaštita i očuvanje i unapređenje životne sredine i prekogranična saradnja. U povodu rođendana SDA Sandžaka na našu adresu pristigle su brojne čestitke od kojih izdvajamo sljedeće. 25 godina djelovanja svedoči o postojanosti i snazi, svedoči i o tome da se od organizacije postalo svojevrsna institucija. Članstvu i vođstvu stranke Demokratske akcije Sandžaka od srca čestitam četvrt veka posvećenog rada, a u danima koji dolaze želim uspeh u ostvarivanju ciljeva koji su nam u velikoj meri zajednički. Učvršćivanje demokratskih principa u našem društvu i ostvarenje boljeg i lakšeg života za sve građane zemlje. U potpisu predsjednik Demokratske stranke, gospodin dr. Bojan Pajtić. Poštovani gospodine Ugljaninu, u ime svog kolege gospodina Vladimira Pavićevića i moje lično ime upućujem vama i svim uvaženim članicama i članovima stranke Demokratske akcije Sandžaka iskrene čestitke povodom obeležavanja 29. jula dana vaše stranke. Najiskrenije vam se zahvaljujem na pozivu da prisustvujem proslavi
koji organizujete, a kojim ste mi ukazali neizmernu čast i izražavam žaljenje što zbog obaveza u Narodnoj skupštini tog dana ni gospodin Pavićević ni ja nećemo biti u prilici da prisustvujemo svečanom prijemu. Svakako vam želimo mnogo uspeha u daljem radu i još mnogo dana stranke Demokratske akcije Sandžaka koje ćete obeležavati u dobrom raspoloženju. Srdačno, predsednik Nove stranke i narodni poslanik Zoran Živković. Poštovani predsedniče Ugljanin, u nemogućnosti da lično prisustvujemo vašoj manifestaciji, vama lično, vašem članstvu, šaljemo naše najiskrenije čestitke povodom 29. jula dana stranke Demokratske akcije Sandžaka. U ovih 25 godina političke borbe SDA Sandžaka je dokazala da je univerzalistička politička stranka čija se politička filozofija zasniva na zaštiti prava čovjeka, koja umjesto averzije i antagonizma usvaja koncesiju univerzalizam i umjesto konfrontacije usvaja uvažavanje, toleranciju i aktivnu životnu koegzistenciju sa svima bez obzira na vjeru, rasu, naciju i političko opredeljenje. I pored toga što ste vašom doslednom političkom borbom se izborili za prava Bošnjaka na svoju samoidentifikaciju, svesni smo da i vas, ali i nas kao stranke koja zastupa Albance Preševske doline u ovom teškom periodu u kom se nalazimo, čeka mnogo izazova koje ćemo, nadamo se, iskrenim ali doslednim angažovanjem svih nas uspešno prebroditi. Povodom vaše jubilarne godišnjice, 25 godina SDA Sandžaka, primite najiskrenije čestitke kako naše, tako i članstva Partije za demokratsko delovanje s poštovanjem narodni poslanici Riza Halimi i Šaip Kamberi. A sada pozivam predsjednika stranke, doktora Sulejmana Ugljanina, da nam se obrati. Predsjedniče Bujru. Poštovani prijatelji, osnivači stranke Demokratske akcije Sandžaka, članovi organa stranke, članovi, simpatizeri i svi oni koji nas podržavaju u ovih 25 godina su zaslužni za sve ono što smo postigli. I u to ime zahvaljujemo svima vama na vašoj hrabrosti, na ljudskosti, na ustrajnosti i zahvaljujem vam na svemu onome što smo postigli zajedno. Stranka u stvari, stranku čini neko ko ima poštenu ideju, dobru nameru, jasan cilj, ali i sposobnost da ta osjećanja ujedini sa ljudima koji isto gledaju na te stvari. SDA Sandžak, kako što znate, 90. godine je imala za cilj da ujedini sve Bošnjake, koji su bili rastureni na sve strane i na taj način postale značajan politički faktor koji je dao odgovor na sva pitanja. Danas, nakon 25 godina rada, neću pričati šta je bilo, između svi to znamo, želim da kažem da ovu godišnjicu slavimo u posebnim uslovima. Mi smo izuzetno počašćeni da smo prošle godine, 16. marta, dobili maksimalnu podršku Bošnjaka i mi smo jedina stranka u ovoj državi koja je dobila tri narodna poslanika, bošnjačka poslanika, drugi nemaju jednog. Mi smo nakon toga, iako smo dobili taj legitimitet i kao nacionalno vijeće osvojili na izborima 26. oktobra, još 55% mandata u nacionalnom vijeću. I tako postali glavni i nezaobilazan faktor u rješavanju bošnjačkog nacionalnog pitanja i pitanja Sandžaka u budućoj državi. Jedna posebno važna stvar koju želim da naglasim jeste, također zahvaljujući vama, vašoj hrabrosti, odlučnosti i doštetnosti, mi smo ostali sa Albancima Preševske doline poslanički klub. Poslanički klub je najmoćniji mehanizam u demokratskom društvu. I taj poslanički klub je omogućio i nacionalno vijeće također
da Bošnjaci Sandžaka, odnosno mi, kao legitimni predstavnici Bošnjaka, učestvujemo u promeni političkog sistema Srbije. Srbija je danas, kao znate, centralizovana država i još da ne pričam šta kako, hoćemo da pravimo novu zemlju u kojoj će biti svako na svome. Da niko više u njoj ne bude kirijaš, a neko gazda, kao što je to sad. Želimo jedno demokratsko društvo, pravno uređenu državu, jednakost pred zakonom, teritorijalnu organizaciju i regionalizaciju i autonomiju Sandžaka kao pravo Bošnjaka na političku egzistenciju sa svojim identitetom, sa imenom, prezimenom i sa svojim ekonomskom sigurnošću. U isto vrijeme dok mi sedimo ovde, već cijeli dan su u Beogradu Esad Džuđo i Muhedin Fijuljanin i oni rade kao članovi državnog tima na pripremi jednog vrlo važnog dokumenta strategije za poglavlje 23. Manjinske strategije za poglavlje 23 za prijem u Evropsku uniju. Što znači? Sve ono što nam je činjeno zločina do danas, sve one patnje, i oni ubijeni, i kidnapovani, i 17.300 kuća pretresano je od 90. do 2000. I ljudi ne ležali u zatvor, i ja to vrijeme u egzilu bio u progonstvu. Sve će to neko morati da plati. Došlo je vrijeme da se sačini ta strategija u kojoj ćemo da napišemo sve to što pripada ljudima po zakonu, da se otkriju zločinci koji su počinili zločine nad Bošnjacima i da se odredi rok do kada to država mora da uradi da bi išlo u Evropsku uniju. E to je ta strategija za poglavlje 23. Znači, doživeli smo da rešavamo naša pitanja kao normalni ljudi, kao civilizovani ljudi, dogovorno. Ne da narod uzme motke u ruke ili izlazi na ulice, nego narod je izabrao svoju stranku, stranka ima svoje predstavnike i ti predstavnici danas cijeli dan u Beogradu rade, kao što sam ja radio, sredio sam juče i prekjuče, kao što su Šemsudin i Hasbo radili itd. itd. Znači, radimo. Vi ste radili godinama. Palili su vam auta, ubijali su vam odbornike, napadali vam na decu, upadali nam u kuće naoružani, stiljeno zaplašeni. Nas, Bošnjake, u SDA Sandžaka, niko na svijetu uplašiti ne može. Samo gubim vrijeme. Oni koji se plaše i koji su uhvatili na strah, ili oni koji su uhvatili na to, na ljudske slabosti. Neki voli novac, neki voli metak, neki voli kocku, neki voli nemoral, to su ljudske slabosti. Na to fataju ljude. I na to porobljavaju ljude. I ti im danas služe. Ali, ima Allah. Svi ćemo mi dogovaramo na svoje djela. Prema tome, mi ovo što radimo, imat će svako koristi. Naša je parola uvijek bila i ostala. Kada SDA Sandžaka pobeđuje, svi dobijaju. Zato budite raspoloženi, sretni, veseli i nasmijani. Ja sam još malo po neki dan namršten zbog toga što kažu lice ogledalo duše. Kad će nešto muči unutra, na licu se vidi. Ja želim da postignemo ono što nam pripada. Mada ima tih mnogo naših po imenu Bošnjaka koji su stavili u službu, kako reče Oliver Antić, mi smo kad draže imao 20.000 četnika u prošlom radu iz muslimana koji su navodno laže. Ali kaže. A sad kaže imamo 10 puta više. 10 puta kaže sad više ima. One uplašene policajce, tužioce, profesore, direktore i svi koji primaju bolničare i bolnice koji primaju bolnice, ove plate. Ona nije računa. I ja poručujem odavde. Svima njima. Svima njima. Oni koji nisu Bošnjaci, nek budu čestiti Srbi, neka budu pravi pravnici, pravi sudije, pravi policajci,
pravi profesori, doktori, a Bošnjaci koji su to, nek budu ljudi. Kad sam se god žalio u ovih 25 godina da nam je učinio zlo, tužioc, policajac, vojnik, nije važno, oni kažu, pa vidi, on je vaš, imenom i prezimenom, Bošnjak. Kad to je vaša sramota, zato pozivam sve Bošnjake koji su uključeni u državne organe da isprave svoje grijehe, da se vrate na pravi put. Ja im se kunem. Doći će dan kada ćemo mi ostvariti autonomiju Sandžaka. Da će već 3 godine ili 4 mjeseca. Ili možda i prije. Neka znaju, zakon o lustraciji će biti primijenjen prvo ovdje. Zakon o lustraciji će biti primijenjen ovdje. Što znači lustracija? Ko se god ogriješio o građane, o narod, o svinotinju, o poštene ljude, morat će da se istera s posla, da više nikad nema, ne da radi u sudu, nego da priđe u ovoj zgradi. Radiće pošteni ljudi i zato da se vratim na start, sad učestvujemo u 4 vrlo važne stvari. Reforma političkog sistema Srbije, da odredimo ko su Bošnjaci u ovoj državi, šta je Srbija, kako izgleda, kako je mesto Sandžaka u toj državi. 2. Radimo strategiju za poglavlje 23 za pristup Europskoj uniji. I tu sve što nas boli mora da kažemo i da tražimo da se određenog roka riješi. Do kojeg roka mora da se izjednači struktura Bošnjaka u SUP-u kao što je strukturisano ništa? U sudu, u policiji, u školama, u bolnicama, svuda može biti. 3. stvar. Radimo na manjinskom zakonu. Ovo ga pričam o svećanosti. Sad prelazimo na svećane stvari. Radimo na izradi manjinskog zakona koji će da objedini sve postojeće manjinske zakone i uredbe i da probamo je veliki zakon koji će da tretira manjine dostojanstveno, da budu ljudi kao i svi ostali ljudi, a da ne budu pod kiriju Srbije. Ne mogu manjine u evropskoj zemlji budu kirijaši. Manjine mora da budu stabilno zaštićene. I 4. Napravili smo rezoluciju o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici i strajat ćemo do onog dana kada će Srbija, Skupština Srbije, da usvoji tu rezoluciju, da jasno nazove zločin genocida genocidom, da jasno osudi taj genocid, da sve krive za zločin genocida i one koji su u Sandžaku pravili zločine u to vrijeme, ti 90-ti, budu kažnjeni, strogo kažnjeni. I 4. iz svega toga, kad se to učini u ovoj državi Srbiji, bit će skinuta ljaga i osjećanje krivice sa svih onih u čije je ime taj zločin počinjen. I na taj način ćemo dovesti da skinemo odgovornost sa svih onih koji još nisu rođeni, a koji će već biti krivi zbog svoje nacionalne pripadnosti. Jer svi zločinci tada su rekli da to rade u ime srpskog naroda, a svete se Bošnjacima, muslimanima, Turcima itd. To je primitivizam. To ne služi na čast nikome. Na moje veliko zadovoljstvo, ne samo u opoziciji među kolegama koje sam čuo ovde, koji su normalni Srbi, čestiti Srbi, taj Živković koji nam je čestito, on je u njegovom mandatu otvorio na naš zahtev carinu. I imamo carinu u Pazaru. A što su ovi danas smanjili mandat, to je druga stvar, da bi kreškali ljude. Da bi slali u Kraljevo i u Kragujevac. I to ćemo ponovo raditi. U vrijeme, kao što znate, Koštunici ne vlade, otvorili smo univerzitet. I dobili smo i napravili smo zgradu od opštinskih para 5.996 kvadrata i osnovali univerzitet. I tako dalje, i tako dalje. Mnogo ćemo od toga da uradimo sa normalnim Srbima, sa normalnim ljudima, sa čestitim ljudima. I među njima iz vladajuće garniture SS i SPS ima sigurno preko 50% čestitih ljudi koji bi sutra da proglasili Srebrenicu, ovu rezoluciju, ali još nemaju saglasnosti. Ali postoji raspoloženje. Onog dana, kada je Willy Brandt izvinuo se Jevrejima za genocid i holokaust,
skinuli odgovornost sa svih Nemaca i sad Nemci idu kao slobodna nacija. Razvijaju se, rade i osjećaju se slobodno. I Vučić i Toma trebaju da se izvinu Bošnjacima u svoju tu rezoluciju i da skinu ljagu sa onih, sa one srpske dece koja još nisu rođena, da se ne rađaju kao krivci, nego da se rađaju kao slobodni ljudi. Dok to ne bude, nema niko pravo, ni rejsovi, ni muftije, ni predsjednici stranaka da to oproste. To je zločin prema čovječnosti. Kad neko odluči da ubije jedan narod, taj ko da ubije cijeli svijet. To nije više pravo ni bosanskog rukovodstva, ni sandžačkog rukovodstva, ni ne znam koga, to je pravo ljudskog roda. I zato ćemo istrajati na ovome i ja se nadam, uz Božju pomoć, to će biti taj graničnik, kamen graničnik, iza kojeg će biti sva zlodjela i kažnjavani oni koji su činili zlodjela, a naprijed sretan život, lijep i ugodan život za sve ljude, svih nacija, svake vere u ovoj našoj zajedničkoj državi. To nam je želje. Da bi tu državu gradili, moramo prvo da znamo ko smo mi u njoj, šta smo mi u njoj. Jesmo li mi kirijaši ili smo ravnopravni? Ako je to zajednička kuća u kojoj svako ima svoju sobu i sve ostale prateće objekte, pravit ćemo je zajedno, branit ćemo je zajedno. Evropa neće dozvoliti drugačije, da znate. I ovo što danas radimo u Jedinice, sad vam čuđu u Beogradu, to je to. Dogovaraju kako da to postignemo. Imali ste, sad smo pretvorili ponovo u novu skupštinu, ali ako smo mogli da držimo skupštinu 90-40.000 ljudi, možemo i sad ovako na otvorenom prostoru. Assalamu alaikum. Želim vam svako dobro. I za one koji nisu čuli, pozivam sve i članove i simpatizere stranke, prvenstveno vas, članova RANA, da svako nabavi zastavu, lijepo koplje, da ga ofarba lijepo i na najznačajnijem mestu na kući da ga postavi. Prvi ću ja to da uradim, jednu sandžačku, jednu bošnjačku i tu SDA Sandžaka, našu, i hoćemo da pokažemo ko smo i šta smo. I onda će to da bude jedan početak jedne nove budućnosti za ljude iz SDA Sandžaka. Zašto? Mnogi kažu, pa kaže, maltretiraju me na poslu, što sam SDA Sandžaka. Ovaj kaže, šalju mi inspektore što sam SDA Sandžaka. Što se više kriješ, više ti slat. Ako pokažeš si muško, da si čovjek, da si pravi SDA, niko te ne smije biti. Ali nam ostaje i jedna stvar. Ako hoćemo da opstanemo, bez obzira na sve to demokratsko društvo, sve, da bi opstali, formula našeg uspeha je sljedeća. Svi za jedno, jedan za sve. Ne smijemo mi da mirno spavamo dok jedan član naše zajednice pati. Dok ovaj mali nokat koji ga potrefio Čekić pa pati, boli, ne može tijelo da spava. Tako i mi ne smijemo da zvolimo dok jedan član naše zajednice pati, dok je ponižen i neko ubijen ili doživio nepravdu, ne smijemo to da gledamo, da čutimo i da se krijemo zbog svoje kukavičluka, da se pravimo da ne znamo. Zašto je NATO pakt najmožniji svijet? Zato što je pravilo NATO pakta. Ko napadne jednu članicu NATO pakta kao da je napao sve zemlje i sve su dužne da ga brane. Tako i mi možemo da obstanemo. Jako smo mali, kad se ujedinimo, bit ćemo jaki. I materijalno, i politički, i naučno, i na svaki mogući način. Zato, kao predsjednik ove stranke, i kao predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća,
i čovjek koji je posvetio život Bošnjacima, jednoj sretnoj budućnosti i slobodi Bošnjaka i uvijek imao Božju pomoć na tom poslu, želim vam svako dobro, želim svaki uspjeh, svaku sreću u životu. Esselamu alejkum. Predsjedniče Ugljani, meni ostaje na kraju samo da vam se još jednom zahvalim što ste prisustvovali večerašnjem prijemu. Esselamu alejkum.